Iz Evanđelja po Marku. Pošto Isus nahrani 5000 ljudi, odmah prisili svoje učenike da uđu u lađu i da se prebace preko, prema Becajdi, dok on otpusti mnoštvo. I pošto se rasta s ljudima, otiđoše u goru da se pomoli. Uvečer pak lađa bijaše posred mora, a on sam na kraju. Vidjevši kako se muče veslajući, jer im bijaše protivan vjetar, oko 4. noćne straže dođe k njima hodeći po moru i htjede ih mimoići. A oni, vidjevši kako hodi po moru, pomisliše da je utvara pa kriknuše, jer svi su ga vidjeli i prestrašili se. A on ih odmah progovori: hrabro samo, ja sam, ne bojte se. I uziđe k njima u lađu, a vjetar utihnu. I veoma se, prekomjerno, snebivahu, još ne shvatiše ono o kruhovima, nego im srce bijaše stvrdnuto.